Evropski univerzitet Brčko distrikta upriličio je svečanu akademiju povodom 13. godišnjice rada ovog univerziteta. Svečanoj akademiji su prisustvovali mnogobrojni gosti iz akademske zajednice te političkog i javnog života. Ako ćete uništiti neki narod ili neku državu, onda mu ukinite obrazovanje. Na tome, bez obrazovanja nema napretka u sredini, tim ipak je najvažnije da oni se školuju, da tu dobiju radna mjesta i sami da stvaraju. Indira Dajić-Hukić jedna je od 4 promovisanih doktora nauka na ovom univerzitetu. Na svakom od nas je dalje nagrađuje kao čovjek, kao stručnjak, da se usavršava. Svjedoci, znači da sve više mladih odlazi iz ove države i naše i okruženja. Svečanoj akademiji je prisustvovao i gradonačelnik Brčko distrikta Zijad Nišić, koji je ovom univerzitetu poželio uspješan rad u budućnosti. Ja se nadam da ovi mladi ljudi koji su puni znanja će ostati u Brčko distriktu u Bosni i Hercegovini, da svoja znanja i vještine inkorporiraju u razvoj lokalne zajednice. Znanja koja se ovdje pružaju su polivalentna, tako da ovi mladi ljudi su sada na jednom teškom zadatku da sva ta svoja znanja pretoče u razvoj Brčko distrikta. Na svečanoj akademiji uručene su diplome svršenim studentima prvog i drugog ciklusa, promocija doktora nauka kao i dodjela zlatnih plaketa studentima.